Te Tomac sada će moći da prisustvuju predstavama u Crnogorskom narodnom pozorištu nesmetano i to ukoliko se najmanje 5 dana prije igranja predstave jave pozorištu. Takav dogovor rezultat je potpisanog memoranduma o saradnji koji je CNP potpisao sa nekoliko udruženja i nevladinih organizacija koji zastupaju interese osoba sa invaliditetom. U buduće će sarađivati i na projektima. Od sada će osobe sa invaliditetom, oboljeli od multiple skleroze, civilni invalidi rata, lakše do pozorišta. Inicijatori saradnje nadaju se da će, zahvaljujući dobroj komunikaciji, dozvoliti svima da budu ravnopravni. Ali smo takođe svjesni da je pred nama jedan važan zadatak, obaveza i naša potreba, a to je intenzivnija i brža adaptacija samog prostora, odnosno zgrade Crnogorskog narodnog pozorišta u skladu sa onim što su potrebe lica sa invaliditetom. Osim što će moći u pozorište, potpisani memorandum o saradnji znači i da će nevladine organizacije i udruženja imati pravo da učestvuju na konkursima i da kreiraju program u skladu sa njihovim potrebama. Svjesni smo da mnoge stvari ne funkcionišu onako kako smo zamislili, kako bi trebalo da funkcionišu, ali ta volja i dobra želja da se nešto uradi je za početak sasvim odgovarajuća i dovoljna. Prva na repertoaru već u utorak je predstava Šćeri moja, koju su, kažu iz pozorišta, adaptirali za osobe oštećenog vida i sluha.